Ja sam Hamdija Kučević, direktor osnovne škole Zahid Baruči u Vogošći. Koristim ovu priliku da se zahvalim omladinskoj organizaciji Tempo za nesebičan rad u pomaganju u svim aktivnostima koje su od značaja za odgoj i obrazovanje, kao i aktivnostima gdje treba pomoći osobe sa posebnim potrebama ili bolje rečeno sa osobe koje su u stanju neke potrebe. Dugogodišnje iskustvo u saradnji sa organizacijom Tempo mi daje za pravo da istaknem njihovu požrtvovanost na svim segmentima kao humanitaraca, onda i u drugim vidovima saradnje kada je odgoj posebno u pitanju, a često puta pomažu školu i materijalno za nabavku materijalnih sredstava, učila i ostalo primarno. كل واجب للأقارب من وفانا والغريب احنا هلا متواجدين باركوا يا احباب عيد جانا فرحتنا بلقاكم طيبين والسعادة بالأحبة وهم معانا عايدوهم يا عساهم عايدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Omladinsko udruženje Tempo Vogošća, evo danas, upravo smo sad završili akciju podjelu kurbanskog mesa u osnovnoj školi Zahid Baručija. Podijelili smo ovdje za ove mališane djecu u ovoj školi. Danas smo također bili ispred dvije narodne kuhinje, narodnoj kuhinji Crvenog krsta općine Vogošća u Vogošći i narodna kuhinja u Ilijašu. To je što se tiče danas, a u prvi dan Bajrama i drugi dan Bajrama smo odvukli u Zavod Drin oko 50 do 60 cijelih kurbana gdje smo to meso uručili Zavodu Drin. Ovom prilikom se zahvalio svima onima koji su svoje meso dali nama na raspolaganje da mi to podijelimo po našim spiskovima socijalno ugroženog stanovništva na području općine Vogošća i širi. Da vas Allah dželešanuhu nagradi i da primi od vas. باب نور العيد جانا فيه فرحتنا بلقاكم طيبين والسعادة بالأحبة